Sjećate li se priča o trotoarima u ulici Arsenija Čarnojevića? Jeste, to je prilog kojeg smo snimali pri nekih desetak dana u vezi izgradnje trotoara u ovoj ulici. Cijela priča dobila je skupštinski epilog, zahvaljujući odbornici poligrafa Tatjani Čičić-Ođaković činjenica da građani tamo imaju problem, da je ugrežena bezbjednost građana. Nažalost, odgovor načelnika za ovu godinu nema sredstava, ali ono što je evidentno da sama i samo odjeljenje shvatilo njihov, njihovu inicijativu građana i našu kao opravdanu i dogovor je da... Pokušamo to da obezvidimo kroz program za sljedeću budžetsku godinu. Kako ova, tako i je još jedna priča mještana pretočena odborničku inicijativu ugledala svjetlo dana. Rič o inicijativi da se urede prilazi srednjovjekovnom utvrđenju Zvečaj, koje je tokom epidemije koronavirusa postalo jedno od omiljenih banjalučkih izletničkih destinacija, koje je danas potpuno zapušteno. Stvari su se pokrenule zahvaljujući odborniku Demosa Boranu Bosamčiću. Sada trenutno možemo očekivati da se, da kažem, malo to pokosti uredi i ono da neke neophodne opravke kad su u pitanju klupe ovaj, i čekamo svakako odgovor od sami turističke organizacije grada Banja Luka koja na taj način upravlja ovaj, tim lokalitetu. Dobar dio projekata ovakvog tipa sigurno bi bio odmah realizovan da stanje u gradskoj kasi nije poremetila kriza koja je nastala kao posljedica koronavirusa, kažu u gradskoj upravi. Ipak oni kapitalni projekti bit će realizovani bez obzira na sve, kaže prvi čovjek grada, ne sporeći da je stanje sa finansijama dosta teško. Mi smo u vremenu najteže epidemije i zatvaranja imali pa do milion sedmično pada planiranih prihoda. Sad je taj trend zaustavljen i pada sporije, ali i dalje pada. Što znači da mi ovi 14 miliona dosadašnjih štete sigurno nećemo nadoknaditi do kraja godine, već ćemo sigurno i u drugoj polovini godine biti ispod plana. Da li će to biti 15 ili 30 miliona, u ovom momentu je izuzetno teško procjenjivati, zato sam se i odlučio sa, sa saradnicima da mi ne idemo sa rebalansom budžeta u julu, jer je nemoguće procjenjivati neke stvari. Evo recimo dobili smo od vlade Republike Srpske iz onih sredstava MMF-a, ja mislim, 4 miliona maraka, hvala na tome. To nije bilo planirano u našim prihodima, nismo, kad smo donosli nac rebalansa, ni znali za to. Evo, leglo je 4 miliona maraka, koji će nam makar omogućiti da ne moramo na jesen uzimati revolving kratkoročni kredit. Rebalans budžeta sigurno se neće desiti u julu, tek početkom jeseni znaće se stanje u gradskoj kasi, kaže prvi čovjek grada, ali pored svega podlačeni oni krupni kapitalni projekti neće stati. Tako da nas očekuje planirana gradnja mostova, puteva i vodovodne mreže prema već usvojenim programima.